U subotu od 19 časova je gostom ekipi iz Smederevske Palanke, mladosti Smederevske Palanke. Ekipa koja igra dosta brzo, da kažem, dobri su u tranziciji. Znači prva stavka da nam je da odbranimo tranziciju, odnosno transition offense da odigramo, da odbranimo. Sljedeća stavka nam je da zustavimo njihov skok u napadu, to je sigurno, jer tu su druga ekipa u ligi po tom parametru. I treća stavka nam je da zustavimo njihov pick and roll igru iz kojeg prave dosta viška. Šparović igra fenomenalno pick and roll i on pravi dosta viška, razigrava sve ostale igrače. Znači oni su kompaktna ekipa sa dosta dobrih igrača, sa Kojićem koji je prošle godine igrao na Zlatiboru, na primjer sa Kužetom koji je igrao, kojeg su sad doveli pre tri kola, koji je igrao u Metalcu iz Valjeva, koji je igrao u Vojvodini. Došli iz Dunava, iz Starih Banovca, iz prve lige, Željko Stanisavljević, Arcić, Šparović, zaboravit ću nekog sigurno, to je, da kažem, jedna baš skupa i dominantna ekipa, dolaskom novog trenera, selektora univerzitetske reprezentacije Zokom Todorovićem, vezali su 5 pobjede, posle toga su izgubili, da kažem, u derbi ovog prvog dela protiv Užice kod kući sa 2 poena, bila jedna izuzetno dobra utakmica. Mi smo spremni, već smo se pripremili, da kažem, već smo se pripremili da odbranimo sve to njihovo, da ih napadnemo gde trebamo, gde smo dominantni i sigurno ćemo ići na pobedu u subotu da probamo da iznenadimo ekipu mladosti. To svi kompletni, ekipa kompletna. Tako je, Bok Jovanović je imao samo lakšu povredu Butine na zadnjoj utakmici što se povredio i izašao sa utakmice, međutim on je već juče trenirao, da kažem, sve u maksimalnom intenzitetu, da će, tako da ćemo biti svi spremni za utakmicu i spremni da uzmemo bodove u Smederevskoj Palanci.